Objavljeni su javni pozivi za podnošenje predloga za dodelu nagrade autonomne pokrajine Vojvodine Mihajlo Pupin za dodelu pokrajinskog priznanja u oblasti umetnosti i priznanje Pavle Jovanović, kao i za dodelu pokrajinskog priznanja u oblasti nauke priznanje Milutin Milanković. Javne pozive za podnošenje predloga za dodelu nagrade Mihajlo Pupin i priznanja Pavle Jovanović objavio je pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, a za dodelu priznanja u oblasti nauke Milutin Milanković pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost. Predlozi za dodelu pokrajinskih priznanja mogu se podneti do 28. aprila za dodelu nagrade Mihajlo Pupin do 31. avgusta ove godine, a obrasci za javne pozive nalaze se na sajtovima resornih sekretarijata. Pokrajinska priznanja biće dodeljena 15. maja povodom obeležavanja godišnjice Majske skupštine u Sremskim Karlovcima, a nagrada Mihajlo Pupin 25. novembra na dan prisjedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji.